Na listi su se našli i komandanti ukrajinskih pomorskih i vazdušnih snaga, zajedno sa još nekim ličnostima za koje se smatra da su bile umešane u različite terorističke akcije usmerene protiv Rusije. Šef glavne uprave vojno-obaveštajne službe Ukrajine Kiril Budanov dodat je na spisak terorista i ekstremista, javljaju danas ruski mediji, pozivajući se na zvanične ruske podatke. Na isti spisak stavljeni su i komandant ukrajinskih pomorskih snaga Aleksej Nejšpapu i prvi čovjek ukrajinskih vazdušnih snaga Nikolaj Oleščuk, zajedno sa Sergijom Burdenjukom, za kojeg se smatra da je jedan od organizatora napada dronovima na Rusiju. Podsjetimo, Federalna služba bezbednosti Rusije ranije je saopštila da je Kiril Budanov odgovoran za napad na Krimski most od oktobra 2022. godine. Ipak, i sam Budanov neretko je javno govorio da je umešan u različite napade na javne ličnosti iz Rusije. Istražni komitet Rusije tvrdi da je on učestvovao i u više od 100 napada po Moskvi i Moskovskoj oblasti, Krimu, Rostovskoj, Belgorodskoj i Brijanskoj oblasti Rusije. Svi ovi napadi izvodili su se uz pomoć dronova,